Kao borac Vojske Republike Srpske, neko koji je bio ranjen braneći i granice naše otačbine, a danas kao ministar u vladi Republike Srpske, istrajaću da dođemo do konačnog rješenja u financijskoj pomoći za srpske borce, koji su procesuirani pred Sudom BIH i Tužilaštvom Bosne i Hercegovine, rekao je danje Legić, ministar rada i boračko-invalidske zaštite. Poražavajuća je činjenica da se u ovim institucijama sudi samo srpskom narodu, što je razlog više, da ustanemo svi i pomognemo ljudima koji su branili Srpsku. Prijedlog je da se od mjesečnog boračkog dodatka dobrovoljno odričemo po jednu konvertibilnu marku kao znak solidarnosti procesuiranim srpskim borcima, kojima bi sredstva bila doznačena putem lokalnih boračkih organizacija, rekao je Egić. Dragi saborci, doda Egić, danas su ovi ljudi stavljeni na optuženičku klupu, a pitanje je da li će na tom mjestu već sutra biti neko od nas, jer pravde u političkom Sarajevu za Srbe nema. Samo u prošloj godini kabinet predsjednika izdvojio je 500.000 maraka, a tokom 2021. i 2022. isti iznos uplatila je vlada za podršku procesuiranim borcima. Troškovi odbrane, odlazaka na ročišta, porodice koje ostaju nezaštićene, Razlozi su da ustanemo svi. Hrabrost i srpska solidarnost u najtežim trenucima dali su nam slobodu. Vrijeme je da isto toka pokažemo i danas. Zajedničkim snagama stanemo u odbranu srpskih boraca i poručimo, niste sami.